Nastava u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona i na univerzitetima i drugim visokoškolskim ustanovama od ponedjeljka 29. marta do 12. aprila bit će realizirana online. Odlučeno je na vanrednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona. Izuzetak su učenici osnovne škole od 1. do 5. razreda, za koje će nastava biti realizirana u školama, ali po ranije utvrđenom modelu. Također, nastava neće biti realizirana online ni u takozvanim specijalnim školama. Mi smo izvršili sve potrebne pripreme u osnovnim i srednjim školama za prelazak na online nastavu. Zajedno sa školama smo izvršili podruženje licencije za korištenje Moodle platforme koja je bila korištena i prošle godine, a Univerzitet u Tuzli je neovisno od nas osigurao licencu za jednu platformu G-Site for Education i radi na nekim drugim platformama da bi se moglo blagovremeno i uspješno preći na online model nastave. Također sve ostale visokoškolske ustanove su nas pismenim putem obavijestile također da su i one spremne za prelazak na online nastavu. Ranije je već obustavljeno izvođenje praktične nastave za studente medicinskog fakulteta, ali se nastavlja obavljanje kliničkog staža. Do daljnjeg se zabranjuju sportske aktivnosti u zatvorenom prostoru izuzimajući treninge sportskih klubova koji učestvuju u takmičenjima. Osim ovih mjera donesene su i brojne druge u cilju zaštite građana od infekcije koronavirusom. Između ostalog, zabranjeno je izvođenje muzike uživo u ugostiteljskim objektima na teritoriji Tuzlanskog kantona, a usto se preporučuje dominantno korištenje kapaciteta na otvorenom uz poštivanje važećih epidemioloških mjera. Budući da je epidemiološka situacija već pogoršana, ukoliko dosadašnje i nove mjere ne urode plodom, uvodit će se i restriktivnije mjere. U suštini teško je sad procijeniti, mislim, slijedi analiza. Mi idemo ka jednom totalnom lockdownu ukoliko ovo što do sada imamo i uz, kao što smo istakli, maksimalno poštovanje već postojećih mjera i pojačan, dakle ponavljam, pojačan inspekcijski nadzor. Ako te mjere koje su trenutno na snazi ne urode, ono što ide je potpuna restrikcija, znači na nivou kantona. Od juče pristiglih vakcina iz COVAX mehanizma koje je naručila naša zemlja u Tuzlanski kanton bi trebalo stići oko 6.000. Od Zavoda za javno zdravstvo vlada je tražila da finalizira detaljan plan vakcinacije na teritoriji Tuzlanskog kantona, te kreira online platformu u svrhu prijave građana za vakcinaciju, a kantonalnim organima je preporučeno da obezbijede finansijska sredstva za nabavku potrošnog i drugog materijala i opreme neophodne za okončanje procesa vakcinacije stanovništva na području Tuzlanskog kantona. Traženo je dakle da se taj proces donošenja tog operativnog plana finalizira u što kraćem vremenskom periodu i da se razmotri, odnosno isto tako pripremi i mogućnost organiziranja masovne vakcinacije ukoliko dođu i veće količine vakcina na teritoriju Tuzlanskog kantona, da bi se znači sproveo i taj proces. Osim preporuka za institucije i građane našeg kantona, vlada je od nadležnih institucija države Bosne i Hercegovine zatražila promptno djelovanje u smislu uvođenja obaveza posjedovanja negativnog PCR testa ili dokaza o nedavno prebolovanoj infekciji za ulazak u teritoriju Bosne i Hercegovine za sve strane državljane i državljane Bosne i Hercegovine koji imaju prebivalište u drugim državama.